Rezidba voćaka se sprovodi u cilju obrezivanja krune, regulisanja rodnosti i podmlađivanja voćaka. Ove i druge važne savete našim voćarima prezentovaće stručnjaci poljoprivredne škole na ovogodišnjem zimskom seminaru koji se održava u drugoj polovini februara. A o značaju ovakvog vida obuke razgovaramo sa jednim od predavača i nastavnikom voćarstva Petrom Savatijevićem. Mi smo ovdje odlučili da kao škola da ne samo krajni proizvod naš budu učenici, njihovi roditelji, lokalna samouprava, već i šira društvena zajednica, odnosno poljoprivredni proizvođači, jer znate i sami da na Zlatiborskom okrugu jedino poljoprivredna stanica iz Užica i naša škola su dve ustanove ili dva sistema za primjenu nauke u poljoprivredi. Mi ovdje nemamo niti institut, niti fakultet, niti centar, niti neku drugu višu školu, nego jedino gdje poljoprivredni proizvođači mogu da se obrate, to su ove dve jedinice i trebalo bi dalje razvijati saradnju i sa njima i sa našom školom. Mi smo tradicionalno tu obuku rezivanja voća nekoliko godina u saradnji sa opštinom radili za poljoprivrednike, a ove godine ćemo tu kao škola uraditi, iće ovaj oglas, ko se prijavi bit će besplatno za sve učesnike, a mi koji budemo radili, uradit ćemo to što kažu volonterski. Pre rezidbe treba analizirati rodnost pupoljaka, to jest odrediti broj pupoljaka u kojima je došlo do normalnog diferenciranja cvetnih elemenata, a potom odrediti intenzitet rezidbe. Da bi se ovakva rezidba obavila, potrebno je poslušati nauku radi kasnijih prinosa voćnjaka. Sam pojam orezivanja voćaka kao pomotehničke mere, opet kažem, nije zanat niti umetnost, već mora da se poznaje i osobina voćne vrste, osobina sorte, osobina podloge, prosto mora da ima jedno upustvo za upotrebu, što bi rekli tamo, kao što na receptu kod leka piše kako se upotrebljava, tako i upustvo za upotrebu ovih novih sorti. Znati sami da voćne kulture ostaju i nekoliko decenija na određenom prostoru i sve greške koje se učine u početku formiranja se kasnije teško ispravljaju, a onda ne valja da mi kažemo kako tu su nam podvalili sa sadnim materijalom, kako sadnice nisu bile dobre, kako mi ništa nismo pogrešili, ali to nemamo što smo htjeli. Naročito što, verovali ili ne, podizanje jednog modernog zasada jabuke danas košta i do 40.000 eura sa navodnjavanjem, protivgradnom mrežom, sistemom zaštite od kasnih proljećnih mrazeva i tom gustom sadnjom. Na našem području postoje mnogobrojni zasadi jabuka, šljiva i krušaka, kao i jagodičastog voća. A ukoliko u startu od osnivanja zasada ne koristimo naučna saznanja, to se kasnije odražava na kompletan zasad. Pitanje o rezivanju voćaka, to u našim uslovima ovdje komotno da proizvođači znaju, sme od završetka vegetacije u jesen do početka vegetacije u proleće, kad vremenske prilike dozvole da se može ući voćnjak i taj posao obavljati kad su temperature u plusu, nema bojazni da će da dođe do izmrzavanja, jer niske zimske temperature ovdje neće da prouzrokuju oštećenja, ali je bolje to krenuti sad, u februaru, jednostavno iz razloga što rodni pupoljci koji će doneti rod su sad nešto uočljiviji, a kod nas je ovdje opasnost od kasnih prolećnih mrazeva. I onda mi komotno smijemo ostaviti veći broj pupoljaka na rodnost, pa onda uraditi kasnije korektivnu rezidbu ako do tih mrazeva ne dođe. Bilo kroz kasniju korekciju, bilo kroz proređivanje plodova ručno ili hemijski. Kasni prolećni mrazovi koji su česti na ovom području ne mogu značajno uticati na voće, ali rezidbu treba odraditi baš u ovom vremenu. Onaj koji ima manju površinu i stigne da uradi, bolje mu je da radi sad nego da
radi od jesen. Neće ništa pogrešiti ako uradi i u decembru i u novembru i u januaru, ali je problem taj koji može, ovdje se redovno, znate, već i krajem aprila, pa čak i do sredine maja mogu da se pojave kasni prolećni mrazevi i da uzrokuju izmrzavanje rodnih pupoljaka. Ne može taj rodni potencijal ceo da izmrzne, ali može kod kajsije. To znate i sami, može kod kajsije. Mada ovdje se to kod nas i toliko ne gaje, jednostavno na okućnicama ljudi gaje. Tako da ovom prilikom ja pozivam sve zainteresovane koji žele da osnovne stvari vezano za orezivanje nauče, a kasnije da sami to vremenu u praksi nadoknade, da dođu, dogovorit ćemo se s njima gdje ćemo raditi, kako ćemo raditi, gdje mogu da budu upućeni. Zainteresovani voćari treba da se prijave u poljoprivrednu školu do 22. februara, gdje će se u 10 časova održati skup zainteresovanih na kome će se prezentovati program seminara. Ovogodišnji seminar podrazumeva i posjetu Instituta za voćarstvo u Čačku, kao i praktičan rad u voćnjacima, gdje će se prezentovati najnovija naučna saznanja iz ove oblasti voćarstva.